Realizacija projekta hidroelektrane Komarnica, koja će biti izgrađena u saradnji Elektroprivreda Srbije i Crne Gore, je veoma blizu, poručuje VD direktora EPS-a Milorad Grčić tokom sastanka sa crnogorskim kolegom Milutinom Đukanovićem. Saradnja dve elektroprivrede veoma značajna za budućnost snabdevanja električnom energijom dve države, rekao je Grčić i dodao da je o izgradnji hidroelektrane bilo reči još 1972. godine, a da se na ovom projektu intenzivno radi u posljednje 2,5 godine. Vrednost ovog projekta je oko 265 miliona evra, od toga 51% bi finansirala Crna Gora, a 49% Srbija. Smatram da je saradnja između ove dve elektroprivrede, koju danas započinjemo u jednom snažnijem obliku, veoma važna za budućnost stabilnosti proizvodnje i snabdevanja električnom energijom obe države. Naime, ta saradnja je veoma važna, posebno u ovom momentu ozbiljne energetske krize koja trese ceo svet i celu Evropu, i smatram da, poštujući politiku predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i ekonomsko povezivanje između država u celom regionu, saradnja koju želimo da osnažimo u budućem periodu između Srbije i Crne Gore upravo može da da pozitivne rezultate koji će se odraziti u narednom očekivanom kriznom periodu. Postoji jedan projekat koji je izuzetno važan i taj projekat nismo mi danas izmislili, mada bi voleli možda i da jesmo, neki pametni, pismeni ljudi, neki stručni ljudi koji su davno i na vreme razmišljali o svim problemima vezanim za energetiku. Davne 1972. godine su osmislili i predložili projekat hidroelektrana Komarnica. Od 72. godine dug vremenski period ništa se nije dešavalo. 1992. godine neko je pokušao malo da update-uje taj projekat. Međutim, i tada se nije ništa dešavalo. Pre 2,5 godine u našem zajedničkom dogovoru mi smo konačno pokrenuli taj projekat sa mrtve tačke. Dakle, 2018. godine počela je izrada feasibility studije i idejnog projekta. Da bi svima bilo jasno da li smo odmakli od početka ili nismo, od 28 nekih delova, 28 nekih knjiga koje je neophodno da budu izrađene da bi ovaj posao bio završen, mi imamo 26. Dakle, od 28 nečeg, mi danas imamo 26. Inače, projekat veoma važan, potpuno se uklapa u našu želju da povećamo proizvodne instalisane kapacitete u sklopu zelene energije, ali da očuvamo i termosektor koji je definitivno baza, sigurnost svega. U tehničkom smislu ovaj projekat Komarnice ima 155 instalisanih megavata. Cena projekta, očekivana cena za realizaciju ovog projekta je oko 265 miliona i odnos u finansiranju bio bi 51% u korist Crne Gore, 49% u korist Srbije. Energetika je veoma važna oblast i za Srbiju i za Crnu Goru, rekao je direktor Elektroprivrede Crne Gore Milutin Đukanović. Podsjetio je da cene energenata u svetu izazivaju zabrinutost i istaka uverenje da će dva rukovodstva projekat hidroelektrane Komarnica realizovati u značajnoj meri. Đukanović kaže da je ubeđen da će ideja Otvorenog Balkana zaživeti na ovim prostorima, najpre kroz oblast energetike. Energetika je veoma značajna oblast i za Srbiju i za Crnu Goru i mislimo da su to velike šanse za naša društva da napravimo značajan iskorak kako u ekonomskom, tako i u svakom drugom pogledu. Svjedoci smo ovih dana da imamo jednu, da kažemo, ubrzanu energetsku tranziciju, da se to veoma teško prati i da imamo
cijene energenata na tržištu koji zaista izazivaju zabrinutost kod svih ljudi koji se bave energetikom. I zatvaranje u sopstvene okvire bi bilo pogubno. Energetika nema granica i svi projekti koji su zajedničkog interesa treba ih što prije realizovati. Gospodin direktor je spomenuo projekat hidroelektrane Komarnica, evo zamislite, od 72. godine to nije realizovano. Mi smo ubijeđeni da će ova rukovodstva Elektroprivrede Srbije i Elektroprivrede Crne Gore ne početi projekat. Zato nema nikakve dileme, nego da ćemo uspjeti da u značajnoj mjeri ga i realizujemo. Projekte iz oblasti energetike je dosta lako finansirati, jer ti projekti sami sebe otplaćuju. Takođe, u Crnoj Gori planiramo izgradnju hidroelektrane Kruševo. Sa Republikom Srpskom smo u razgovorima da se gradimo zajednički, da gradimo hidroelektranu, kako je u Republici Srpskoj zovu Sutorina, a mi u Crnoj Gori zovemo hidroelektrana Boka. Takođe, i Srbija i Crna Gora su idealne teritorije za proizvodnju električne energije na bazi vjetra i na bazi sunca. Danas smo u Crnoj Gori počeli sa javnim pozivom za 3000 građana i 500 pravnih lica da se kod njih rade fotonaponski sistemi. Već je u pripremi novi projekat 10.000 plus, gdje smo zaista, mislim, napravili jednu konstrukciju koja je od izuzetne koristi za sve građane Crne Gore, a od izuzetne koristi je i za Elektroprivredu Crne Gore. Kada smo došli na čelo Elektroprivrede Crne Gore, ideja je bila da Elektroprivreda postane lokomotiva razvoja čitave Crne Gore. I mi smo ubijeđeni da se to baš ovih dana dešava, a pogotovo to naše uvjerenje pojačava i saradnja, moramo da se kažemo, sa jednim gigantom u regionu kao što je Elektroprivreda Srbije. Ostvarujemo odličnu komunikaciju sa Elektroprivredom Republike Srpske, znači našim projektima brišemo granice. Ubijeđeni smo da će ideja otvorenog Balkana zaživjeti na ovim prostorima upravo najprije kroz oblast energetike. Ako se borimo svi za evropske vrijednosti, ajmo između nas u regionu da pokažemo da zaista poštujemo te vrijednosti, da uklanjamo te biznis barijere, da omogućujemo slobodan protok ljudi, robe i kapitala. Zajedničkom saradnjom ćemo, siguran sam, uspjeti da doprinesemo podizanju životnog standarda i građana Crne Gore i građana Srbije. Još jednom, zahvalnost na pozivu i očekujemo da posjetite i vi Crnu Goru. Ovoga momenta imate otvoren poziv kad god poželite da dođete u Crnu Goru, da počnemo još aktivnije da se bavimo i drugim projektima i tako doprinosimo razvoju odnosa između Elektroprivrede Srbije, Elektroprivrede Crne Gore, između Crne Gore i Srbije. Hidroelektrana Komarnica bi se nalazila na teritoriji Crne Gore, rekao je Grčić i naglasio da je početak realizacije ovog projekta realan, veoma blizu i od velikog značaja za Srbiju.